Osjećate li kao da vaše poslovanje stoji u mjestu, a žudite za promjenom? Postoji jedan važan element koji možda niste uočili, a mogao bi donijeti preokret. Iskustvo korisnika, poznato kao CX. To nije samo poslovni alat, već most koji povezuje vas i vaše kupce. Otkrijte kako CX može transformirati vaše poslovanje. Ja sam Mirela, pomažem tvrtkama da njihovi proizvodi i usluge budu korisni, jednostavni i ugodni za korištenje. Kao konzultant i dugogodišnji voditelj CX odjela velike telekom kompanije imam direktno iskustvo vođenja timova i upravljanja korisničkom podrškom. Moje usluge trebate ukoliko želite da vaša tvrtka bude sinonim za izvanredno korisničko iskustvo. Kao prvo, važno je shvatiti što točno CX znači. Customer experience ili korisničko iskustvo nije samo trenutak kupnje ili interakcije s proizvodom, već cijeli put koji vaši kupci prolaze, od trenutka kad prvi put čuju za vaš brand pa sve do nakon što koriste vaš proizvod ili uslugu. Svi volimo kolače, zar ne? Ali ih ne jedemo svi u istoj slastičarni. Razlog zašto se vraćamo svake nedjelje po isti kolač u istu slastičarnu nije samo okus kolača, nego i osjećaj koji imamo kad uđemo u slastičarnu, dok biramo i kupujemo kolač. I nakon što dođemo kući i taj isti kolač otpakiramo. Sve je to korisničko iskustvo. Cilj nam je stvoriti pozitivno iskustvo za kupce, potaknuti ih da se vrate i da vas preporuče drugima. To znači stvaranje brenda koji ljudi vole, jasnu i efikasnu komunikaciju, jednostavan proces kupnje, kvalitetan proizvod ili uslugu, te podršku koja je tu kad im treba. Svi mi imamo iskustva kupnje koja su nas razočarala. Možda je proizvod bio loše kvalitete ili je proces kupnje bio prekompliciran. I to je ono što želimo izbjeći s CX dizajnom. Ukratko, CX je sve ono što vaši kupci dožive kad imaju posla s vašim brendom. Ako je dobro posloženo i s njim pametno i mudro upravljate, korisničko iskustvo uvijek i nepogrešivo donosi vrijednost za korisnika, podiže vrijednost vašeg brenda i pomaže poslovnom uspjehu vaše kompanije. Želite li naučiti više o tome kako poboljšati CX svog poslovanja? Ostanite sa mnom jer ćemo kroz ovu seriju videa istražiti kako to postići.